Tokom 2024. godine fokus rada Bospera je isključivo na podršci proizvodnje rasadnog materijala, odnosno podrška razvoju naše firme Plant DOO, i kao rezultat te podrške koju smo obezbijedili je početak prodaje preko milion rasadnica raznoraznih za tržište Bosne i Hercegovine. Inače, Bosper je najveći proizvođač rasadnog materijala za tržište Bosne i Hercegovine.